Thank you.
Danas sa početkom u 15. časova igra se i druga utakmica u kojoj se sastoju ekipe Svislajo Leotar iz Trebinja i ekipa Igoke iz Aleksandrovca. Sutra sa početkom u 10 časova sastaju se ekipe Igoke i Šampiona Alfa. Thank you.
Večeras sa početkom u 19:30 igra se utakmica premijer košarkaške lige Bosne i Hercegovine u kojoj se sastaju košarkaši Višegradske Varde i košarkaši Zrinjskog iz Mostara. Yeah.
Come on, come on.
Thank you.
Yeah!
Thank you.
Sa početkom u 15 časova igra se druga utakmica u kojoj se sastaju ekipe Svislajom Leotar iz Trebinja i Igokea iz Aleksandrovca. Podsjećamo da su sponzori košarkaškog kluba Vrelo, opštine Čajniče, opštine Rogatica, opština Višegrad, Andrić grad, hidroelektrane na Drini, deo Čajniče Trans, Heaven Rajska voda Čajniče, deo Adria Višegrad i pizzerija Live Čajniče. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah!
Thank you.
nije nadal.